Poštovani gledalci, dobro veče. Evo, zbog posebne zauzetosti našeg večerašnjeg gosta i uvažavajući njegovo vrijeme i poslove koje radi, danas smo u Sarajevu, u kancelariji tužioca Bosne i Hercegovine, gospodina Milanka Kajganića i razgovaramo, znači, večeras iz kabineta, ne iz našeg studija. Dobro veče, dobrodošli. Dobro veče i hvala vam na pozivu i dobro nam došlo u tužilaštvo. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme zaista od mnogo vaših poslova i što ste eto, našli vremena da večeras pričamo. Evo da počnemo sa tom nekom opštom temom. Tužilaštvo danas, tužilaštvo BiH danas, značaj, funkcija, uloga, da uvedemo se u ovaj razgovor. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je jedna od najznačajnijih institucija u Bosni i Hercegovini, ne samo zbog njene nadležnosti, nego zbog i činjenice da su sve oči javnosti uprte u tužilaštvo Bosne i Hercegovine i da i druge institucije koje se bave pravosuđem, odnosno tužilaštva i sudove u Bosni i Hercegovini, čekaju i gledaju šta će tužilaštvo da uradi po određenim pitanjima, kako bi to bio otprilike nekakav način koji se smatra da treba da se postupa u određenim predmetima. Ovo je značajna institucija i teško je voditi. Sama činjenica da do sada je tužilaštvo imalo 4 glavna tužioca, ja sam 5. glavni tužilac, ni jedan od prethodna 4 glavna tužioca nije završio svoj 6-godišnji mandat i to pokazuje da je zaista teško biti na čelu ove institucije. Koliko je to opterećenje? To meni ne predstavlja neko pretjerano opterećenje, jer ja da sam smatrao da ne mogu da radim ovaj posao, ne bi se ni prijavio ni na poziciju vršioca dužnosti glavnog tužioca, ni za poziciju glavnog tužioca. Međutim, to pokazuje činjenicu da je nesporno tužilaštvo Bosne i Hercegovine u fokusu i akademske javnosti i druge javnosti u Bosni i Hercegovini, pa da se često za sve ono što je negativno ili što je loše u društvu lako nađe krivac, pa se otprilike sve to knjiži tužilaštvu. Javnost od vas očekuje mnogo. Koliko politika od vas očekuje? I šta očekuje? U stvari, bolje rečeno, koliko imate političkog pritiska na rad tužilaštva? Javnost očekuje mnogo, a politika me ne interesuje apsolutno u bilo kom smislu i nemam nikakav kontakt sa političkim partijama. Imam kontakt sa ministrima pravde. Između ostalog, evo i prošli petak smo imali ovdje sastanak sa novim ministrom pravde Bosne i Hercegovine, jer smo zbog naših nadležnosti vezani jedni za druge i od Ministarstva pravde Bosne i Hercegovine se očekuje da radi na pripremi određenih zakonskih rješenja koja bi poboljšala i unaprijedila rad tužilaštva Bosne i Hercegovine. A javnost očekuje puno više od tužilaštva Bosne i Hercegovine iz razloga što je otprilike takav narativ u javnosti da je za sve loše u Bosni i Hercegovini odgovorno pravosuđe, a na kraju krajeva politiku rijetko ko pita za to. Da li taj narativ stoji? Da li je za sve krivo tužilaštvo? A ne stoji taj narativ. Prvo i osnovno, evo ja se u svim svojim istupima pokušavam da se obraćam javnosti na način da vršimo faktički nekakav vid edukacije u smislu da objasnimo koje su nadležnosti tužilaštava i šta tužilaštvo zaista može da uradi i koje su obaveze i dužnosti drugih organa u lancu borbe protiv kriminala i kriminala u Bosni i Hercegovini. Prvo i osnovno što moramo znati to je da u Bosni i Hercegovini imamo 4 tužilaštva. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine, Republičko javno tužilaštvo Republike Srpske, Federalno tužilaštvo Federacije Bosne i Hercegovine i Tužilaštvo Brčkog distrikta. I tužilaštvo Bosne i Hercegovine ni na kakav način nije nadređeno navedenim tužilaštvima. Imamo saradnju i ta saradnja je propisana zakonima koji regulišu nadležnost. Saradnju imamo jer bez saradnje ne možemo apsolutno ništa napraviti u smislu rezultata. Iz tog razloga smo okrenuti jedni na druge. Imamo i institucionalnu saradnju kroz koordinacijona tijela gdje mi razgovaramo, glavni tužioci u Bosni i Hercegovini, i rješavamo predmete i naravno najčešće pitanja nadležnosti između ostalih, između nekih pojedinih tužilaštva. Ali vi kao glavni tužilac BiH nemate nikakvu ingerenciju da možete narediti nekom tužilacu u Banja Luci, u Mostaru, u Sarajevu, negdje? Nemamo. Ja nemam. Zakonodavno nije tako postavljeno. Ja nemam da tako nadležnosti. Da li ste vi danas kao javni tužilac zadovoljni kvalitetom, strukturom i onom što vam VST nudi danas kao tužilce s kojim vi morate raditi? Visoki sudski tužilački savjet bira sve tužioce i bira sve sudije, odnosno sve nosioce pravosudnih funkcija. Vi nemate mogućnost da vi kažete ovog neću, ovog hoću? Nemamo te mogućnosti. Možda je to
određeni negativni dio ovakvog... Hendikep za vas, ovakvog, jer vam tim drugi da, pravi. Otprilike tako. Međutim, ja opet mislim da je puno bolje da postoji savjet u ovako nekom sličnom obliku, nego da imenovanje nosilaca pravosudnih funkcija bude u nadležnosti, na primjer, zakonodavne ili izvršne vlasti. To bi u potpunosti bio udar na nezavisnost sudske vlasti. Ja dobijam tužioce u tužilaštvu Bosne i Hercegovine koje imenuje Visoki sudski tužilački savjet, međutim, glavni tužilac može da pravi svoj tim na način kroz imenovanje i raspored tužilaca, zavisno na kojoj će liniji rada da radi u kom odsjeku. Dobro, to je već, to kaže, to je druga linija. Kad i dobijete čovjek, onda ga raspoređujete prema mjestima gdje kako i može da obavlja taj funkciju. Jeste li zadovoljni, što kaže, sa tim prvim timom s kojim radite? Ja sam zadovoljan, sam i samim preuzimanjem dužnosti vršioca, dužnost glavnog tužioca krajem oktobra 2021. godine. Ja sam izvršio određene izmjene u organizaciji tužilaštva, jer tužilaštvo Bosne i Hercegovine je najveće tužilaštvo. U Bosni i Hercegovini imamo najviše kapaciteta, imamo i najveći budžet, imamo 56 tužilaca. To je zaista značajan broj i kroz taj... Je li to dovoljan broj? Broj. Sada je to trenutno dovoljan broj, s tim da evo trenutno imamo raspisan konkurs za 5 tužilaca, to su znači tužioci koji nisu popunjeni jer su pojedini tužioci u 2022. godini otišli u penziju. Kada nam se novi tužioci imenuju po ovim raspisanim konkursima, onda će to zaista biti dovoljan broj za ovaj obim predmeta koje trenutno dobijamo. Saradnja sa, rekao smo, sa tužilaštvima, ova preostala 4 i saradnja sa SIP-om, MUP-om, Federalnim i Republike Srpske. Bez dobre saradnje sa policijskim agencijama u Bosni i Hercegovini nema apsolutno nikakvih rezultata, jer tužilaštva, ono što je veoma bitno i da javnost zna, tužioci ne vrše istražne radnje, jer tužioci nisu na terenu, tužioci sjede u kancelarijama. Bez dobrog operativnog rada policijskih agencija neće biti dobrih predmeta. Zato je u tom dijelu saradnja ključna kako bismo svi na kraju bili zadovoljni rezultatima koje postignemo. Mi smo zadovoljni saradnjom sa svim policijskim agencijama u Bosni i Hercegovini, uključujući SIP-u koja je agencija nadležna za policijske poslove na nivou Bosne i Hercegovine, za krivična djela koja su predviđena krivičnim zakonom Bosne i Hercegovine. Zadovoljni smo i sa saradnjom sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srpske koja je odlična. Ono što je nama problem u radu i ono što smo i prepoznali do sada kao problem u radu, to je činjenica da svi imamo problem sa licima u našim redovima koja su povezana sa određenim organizovanim kriminalnim grupama i mi svi moramo biti tu efikasniji da se riješimo takvih lica kako bismo zaštitili naše istrage na kojima radimo i kako bismo bili efikasniji. Znači, problematično je kada imamo policijske službenike ili na kraj krajeva mi smo početkom 2023. godine lišili slobode jednog našeg zaposlenog radnika u tužilaštvu Bosne i Hercegovine koji je iskoristio činjenicu da je radnik tužilaštva za pokušaj vršenja krivičnog djela vezano za koruptivne aktivnosti. Lišili smo ga slobode i predložili smo pritvor, bio je u pritvoru mjesec dana i dalje radimo istragu. Međutim, ono što je zaista problem je da smo mi u 2022. godini lišili slobode 14 policijskih službenika i svih policijskih agencija u Bosni i Hercegovini, što pokazuje da je dosta takvih ljudi koji treba da se bore protiv kriminala povezano sa kriminalom i da vrše krivična djela i da prikrivaju pripadnike organizovanih kriminalnih grupa. To je veliko opterećenje i za vas i za policijske strukture. Kako se boriti protiv toga? Onda ćemo ići na ovaj teren kako se boriti dalje protiv kriminala po dubini. Kad imamo ti ljudi u strukturama. Moramo svi zajedno da radimo, zato nam je bitno da, na primjer, obavještajno-bezbednosna agencija, sve policijske agencije imaju dobre unutrašnje mehanizme otkrivanja i procesuiranja zaposlenih koji ne zaslužuju da budu pripadnici tih agencija. Dakle, prvo i osnovno, ne smijemo vezati disciplinske postupke sa krivičnim postupcima na način da kada se za nekog radnika u policijskoj agenciji utvrdi da krši radne procedure, takav treba da bude udaljen, a ne da se čeka da bi on bio osuđen u krivičnom postupku koji dugo traje,
da bi se tek onda agencija riješila takvih ljudi. Znači i direktnom razmjenom informacija, evo kažem i kroz ove činjenice da smo toliki broj policijskih službenika lišili slobode i protiv njih su otvoreni predmet u tužilaštvu Bosne i Hercegovine i pomoće nam da iščistimo te agencije. Koliko ste zadovoljni zakonodavnom podlogom, zakonima koji su na snazi u Bosni i Hercegovini i u entitetima, koliko oni vama daju prostora za normalan profesionalan rad? Zakoni su dobri, zakoni mogu da budu bolji. To je otprilike odgovor i ovaj sastanak koji sam imao u petak sa ministrom pravde Bosne i Hercegovine. Ja sam ga sazvao iz razloga da bi ih podsjetio i podvukao važnost inicijativa koje smo mi podnijeli već Ministarstvu pravde Bosne i Hercegovine za izmjenu određenih zakonskih rješenja. Znači, naši zakoni moraju biti u određenim dijelu potrebno još da budu prilagođeni zakonodavnim rješenjima savremenih zemalja i zemalja regije, naročito da se tužiocima omogući upotreba alata u Zakonu o krivičnom postupku koji su potrebni da bismo se borili protiv organizovanog kriminala. Dalje, ono što nam je bitno, na primjer, između ostalog, mi nemamo u Bosni i Hercegovini regulisanu legislativu koja se tiče kriptovaluta. Znači, mi kada treba da oduzmemo evo između ostalog Bitcoin ili bilo koju kriptovalutu. Ne znate šta s tim. Imamo, tačno, imamo probleme i nemamo procedure koje treba da budu uspostavljene da bismo efikasno oduzimali takvu nezakonito stečenu imovinu. Cyber kriminal i ostalo, znači tu malo kasnimo. Sreća je što su policijske agencije zbog činjenice da imamo dosta međunarodnih institucija u Bosni i Hercegovini pa su edukovane u tom dijelu i zaista mogu da odgovore tim određenim zadacima, ali bismo mi mogli biti bolji. Gledajući, da kažem, filmove, ako ništa drugo, pitam vas koliko su na tužilaštvo i koliko su naše agencije, koje su vam oslonac u svakom pogledu, tehnički i kadrovski osposobljeni da obave sve ove zadatke koje tužilaštvo pred njih postavlja? Mi smo, kažem, sreća je zato što u BiH imamo više policijskih agencija, pa evo i ove probleme o kojima sam vam govorio u ovom prethodnom periodu možemo da nadomjestimo tako da koristimo usluge drugih policijskih agencija koji imamo sumnje u određenu pristrasnost ili objektivnost pojedinih. Problem jeste tehnička osposobljenost agencija i tu smo isto tako, mi smo kandidovali taj problem i prema Savjetu ministara Bosne i Hercegovine kao potrebu da se policijske agencije tehnički opreme i tu bi zaista dobro došlo da smo tu savremeniji, jer bez savremene opreme i svjesni smo da moramo ići u korak sa tehničkim dostignućima, novim tehničkim dostignućima i nešto što je bilo prije 5 godina aktuelno kada je u pitanju tehnika koja je potrebna da bi se dokazalo pojedino krivično djelo, to je sada zastarilo. Tako da smatramo da bi se u tom dijelu trebalo više povesti računa, međutim to je sve na izvršnim i zakonodavnim organima vlasti u Republici Srpskoj Federaciji Bosne i Hercegovine. Da, zato potrebno su sredstva. Naravno. I potrebno je da sve policijske agencije razmišljaju o svojoj, o zadovoljstvu policijskih službenika koji rade u tim agencijama kako bi se preduprijedilo da oni imaju motiv da se bave evo, nekim nezakonitim radnjama, a ne da budu fokusirani na dio posla koji im je u okviru njihove nadležnosti. Pitam vas kao čovjeka, ne više kao glavnog tužioca. Pobjedete čitav proces, postupak, dokažete sve, predate sudu i sud te ljude pusti. Kako se vi tada osjećate prije svega kao čovjek, a ne više ne kao tužilac? A znate s čim raspolažete vi? Jasno je da je frustrirajuće za svakog tužioca kada između ostalog evo, podnese prijedlog za određivanje pritvora prema određenim osumnjičenim licima i kada taj pritvor, odnosno taj prijedlog ne bude prihvaćen i kada se lica liše na slobode i puste na slobodu. Znači, prvo javnost mora da shvati samo određivanje pritvora nije kazna. Pritvor je mjera obezbeđenja nesmetanog vođenja krivičnog postupka, između ostalog da se spriječi da osumnjičena lica utiču na svjedoke, da unište dokaze, da pobjegnu. Znači, to su razlozi zbog kojih tužioci predlažu određene mjere. Mi nismo zadovoljni svaki put u takvim situacijama, međutim moramo dalje da se borimo. Ono što je u fokusu rada svakog tužioca je da prikupi zakonite dokaze, a sud će naravno u,
sudskom procesu, odnosno na glavnom pretresu, utvrditi da li su ti dokazi dovoljni da bi se neko osudio. Nije za očekivati da svako ko bude optužen, bude osuđen, jer tu je veoma različit stepen sumnje koji se mora dokazati u jednom i u drugom postupku. Znači, tužilac je dužan da podigne optužnicu protiv nekog fizičkog ili pravnog lica ako postoji osnovana sumnja da je počinio određeno krivično djelo. A sud u glavnom pretresu mora da nesporno utvrdi da je pojedino lice krivo da bi ga osudio. Aktuelna je i svakako evo i danas još informacije se protežu i bit će toga još. Akcija Klaster koju je tužilaštvo vodilo 2-3 godine i na osnovu onoga što u javnosti imamo i što ste vi na kraju krajeva izrekli, imate dovoljno dokaza za zloupotrebe i položaja i materijalnog bogaćenja i svega ostalog što ste vi ustanovili. Desetak lica je osumnjičeno, pušteni su na slobodu. E, to je akcija koja je sad izvala veliku pozornost u javnosti i vi ste to vrlo argumentovano branili i dokazivali. Vaše mišljenje, u stvari vaš stav, još jedan put da ga podvučemo, kako je vaše mišljenje danas i ide li se dalje sa tom akcijom? Sama akcija koja je trajala evo neke 2 godine i koja je provedena zajedno sa SIP-om i zaista ja sam zahvalan kolegama iz SIP-e da su zaštitili akciju u smislu da nije bilo curenja informacija, odnosno neovlaštenog saopštavanja informacija što bi dovelo u opasnost prikupljanje dokaza. To je jedna od najznačajnijih akcija koju smo do sada imali u Bosni i Hercegovini na suzbijanju korupcije, raširene korupcije u Bosni i Hercegovini. I to će vam reći svi relevantni subjekti, kako domaći, tako i inostrani. Mi smatramo da je korupcija u obrazovanju temelj za svaku drugu korupciju. To uništavanje budućnosti, više od bilo čega drugog. Tačno. Svako ko na koruptivni način dođe do diplome visokog obrazovanja, možete samo zamisliti kako se ponaša kada dođe u institucije javne ili bilo koje vlasti ili u obrazovanje ili u zdravstvo i možete zamisliti kako se ponaša i prema svojim zaposlenima i kako se ponaša u svom radu i takva lica su zaista nesporno sklona koruptivnim aktivnostima i čitav svoj radni vijek će sigurno težiti da vrše krivična djela na način onako kako su i došli do pojedinih diploma. Ja sam i na konferenciji za medije koju sam održao u tužilaštvu Bosne i Hercegovine naglasio važnost navedene akcije iz razloga što, evo, između ostalog, i to sam i tada naveo i sada ću ponoviti, mi smo imali situaciju da smo provođenjem određenih posebnih istražnih radnji došli i do diplome inženjera građevinarstva. I sada možemo zamisliti, evo vidjeli smo... Da, aktuelni zemljotres u Turskoj i povezujemo to. Tačno. Znači, mi u Bosni i Hercegovini imamo nekoliko trusnih područja, između ostalog, evo i Banja Luka, gdje ja živim, je trusno područje i sada imamo situaciju da je neko spreman za nekoliko hiljada evra da kupi diplomu inženjera građevinarstva. I da pravi školu našoj djeci. Tačno. Kada nam se desi u budućnosti zemljotresi, ako nam se desi posljedice kao slične kao što ih vidimo sada u svijetu, onda će biti kasno. Iz tog razloga je potrebno da pravosuđe sada odreaguje na način da za svakog za koga se utvrde da postoje dokazi da se na takav način bavio koruptivnim aktivnostima, da mu se izrekne adekvatna kazna. Mi smo lišili slobode 11 lica, to su pojedini rektori, dekani, profesori, direktori škola. Za 6 lica smo bili predložili mjere zabrane. Sud je prihvatio taj naš prijedlog. Za 5 lica smo predložili mjere pritvora. Sud nije prihvatio taj prijedlog. Odredio je i tim licima mjere zabrane, takozvani kućni pritvor. Međutim, mi smo se žalili, vidjet ćemo kakva će biti odluka suda. Ali to je samo vrh ledenog brijega, jer kroz provođenje aktivnosti zaista smo došli do dokaza o obimnosti pojave koju dokazujemo sada. Što se do sad čekalo s tim? To nije pojava od sinoć. Da, mislim, pitanje hipotetičko, vi niste bili ta tužilac, ali kao čovjek, zašto niste radilo to prije 5-6-10 godina? Problem u Bosni i Hercegovini, kažem ono što sam rekao i na početku, misli se da će pravosuđe, odnosno tužilaštvo kao dio pravosuđa, riješiti sve probleme u društvu. Neće i ne može. Znači, postoje inspekcijski organi, postoje organi koji se bave na kraju kraja i prekršajnom odgovornošću određenih fizičkih ili pravnih lica. Svi moramo raditi u punom kapacitetu kako bismo spriječili uopšte nastajanje određenih krivičnih djela. Kada se
desi ovako ozbiljne pojave, onda treba zaista puno vremena da bismo se vratili na početak. Mi, kažem, evo smo prikupili značajan broj dokaza koji dokazuju obimnost zloupotreba koje se tiču izdavanja diploma i to će biti proces koji će trajati jer treba zaista dosta vremena. Međutim, mi ćemo zajedno sa tužilaštvima u Republici Srpskoj Federaciji Bosne i Hercegovine u Brčkom distriktu taj proces dovesti do kraja. Nadamo se i da će drugi organi, između ostalog inspekcijski organi, reagovati u smjeru ono što im je u njihovoj nadležnosti, a naročito ono što se tiče egzistiranja takvih pravnih lica koja na takav način vrše krivična djela. Ovdje ste vi okarakterisali, prozvali ljude koji su izdavali diplome. A zar nisu krivi koji su uzmali diplome? Taj ti broj je mnogo veći. Recimo, kako čovjek, evo recimo, vi ste mlađi od mene, u našem mjestu, da sam ja mome tati rekao, tata, treba da mi kupite, da mi kupiš ispit, da intervenišeš bilo gdje, pa ja ne bi smio više doći kući. Šta se to promijenilo, u našem narodu? Neprocesuiranje određenih negativnih pojava na vrijeme dovede do toga da to postane rašireno i da to više nije sramota, to što vi kažete. Nije sramota kupiti diplom, pa se išlo u smjeru prvo da se nađe radno mjesto, a onda se kupuje diploma za to radno mjesto kako bi se ispunio formalni uslov. Svako ko je kupio diplomu, naravno da je počinio krivično djelo davanje dara ili odnosno davanje mita, i takva lica će isto biti procesuirana, međutim, zavisno od toga da li je to nadležnost tužilaštva Bosne i Hercegovine ili tužilaštava u entitetima, u tim mjestima će ta lica biti procesuirana. Znači, neće moći tužilaštvo Bosne i Hercegovine da sve institucije u Bosni i Hercegovini procesuira, niti da identifikuje sva lica koja su kupila diplome. Za nas je bitno, ono što sam rekao i na početku, da mi pokažemo na jednom oglednom primjeru da se može i kako treba da se prikupe dokazi, a onda će svi drugi na osnovu ovoga što smo mi radili u skladu sa svojim nadležnostima procesuirati lica za koja utvrde da su počinila navedena krivična djela. Evo, prošlo je 7 dana od te akcije kad je ona objelodanjena. Imate li, da sad kažem uslovno, neku političku podršku subjekata koji odlučuju o tome? Ima li ko da vas je zvao, gospodine Kajganiću, nemojte, zaustavite, uradite nešto ovako ili drugačije? Nemamo apsolutno nikakav pritisak politički da je to neko uradio, taj bi bio lišen slobode, jer je to krivično djelo. I kada bi se desilo tako nešto, mi se apsolutno nećemo osvrtati na to. Mi smo fokusirani u potpunosti da prikupimo dokaze i fokusirani smo u smjeru da evo ove mjere koje predložimo da sud Bosne i Hercegovine da ih prihvati, ako ih ne prihvati da svojim žalbama pokušamo da ih izdejstvujemo. A pritisak bilo kakav apsolutno je neprihvatljiv, niti sam ja obaviješten od bilo koga od tužilaca koji rade u tužilaštvu Bosne i Hercegovine da su bili podložni takvim pritiscima, ali da ih je bilo ko kontaktirao na način da pokušava da spriječi takvu istragu. Ako se to desi, ponavljam, taj će biti lišen slobode. Zanimljiva je priča da je ta akcija trajala dugo i da nije, da kažem uslovno, nije otkrivena. To govori da idu neki bolji dani iza vas i uopšte za situaciju u BiH. U policijskim agencijama zaista je ogroman broj časnih i poštenih pripadnika koji su posvećeni radu za ono za što primaju platu. I ovakve akcije pokazuju da se može uraditi i složena akcija je koja traje duži vremenski period i da ona može rezultovati onako kako bi trebala svaka da rezultuje. Meni je drago što se ovo desilo, međutim, evo kažem, u nekim drugim akcijama koje se tiču organizovanog kriminala, mi smo imali situacije da su nam glavni organizatori došli nekako do informacija da će biti lišeni slobode i da su se dali u bijeg, da su u bijegstvu. To pokazuje da ipak ima ljudi koji sarađuju sa organizovanim kriminalnim grupama. Moramo se svi zajednički boriti da bude što više akcija kao što je akcija Klaster. Pomenuli ste na vašoj konferenciji da ćete u periodu koji dolazi biti procesirani sa ove Sky aplikacije.
znam da je to komplikovan posao, težak, raspakovat, sve uvezat. Kako ide taj dio aktivnosti? Veoma nam je drago što smo putem Europola dobili podatke koji se tiču kriptovanih aplikacija i koji su pokazali svu razmjeru kriminala u Bosni i Hercegovini i pokazali su nam veoma značajan ovaj dio, pokazali su nam uvezanost pojedinih lica iz organizacija koje treba da se bave borbom protiv kriminala sa kriminalcima. S obzirom da se radi o ogromnom broju informacija i podataka, potrebni su ogromni kapaciteti policijskih agencija da bi se svi ti podaci obradili i da bi se adekvatno prikupili dokazi. Drugi dio koji je otežavajući, to je činjenica da Bosna i Hercegovina nije član Eurojusta, odnosno mi nemamo potpisa sporazum. Nemamo sve što treba da imamo. Tačno, mi nemamo svog tužioca u Hagu, a trebamo da imamo svog tužioca u Hagu da bismo bili brži. Samo proste, čiji je to propust? To je propust izvršne i zakonodavne vlasti u Bosni i Hercegovini. Između ostalog, ja sam i iz tog razloga zvao i ministra pravde Bosne i Hercegovine, novog ministra pravde, na sastanak, jer Bosna i Hercegovina treba da usvoji izmjene i dopune zakona o zaštiti ličnih i tajnih podataka, da ih uskladi sa Evropskom direktivom iz 2016. godine o zaštiti ličnih i tajnih podataka. Jer zemlje Evropske unije ne mogu da razmjenjuju sa Bosnom i Hercegovinom lične podatke svojih građana ako nisu sigurni da će oni biti zaštićeni u skladu sa Evropskom direktivom. I to je problem vama? Mi to nismo uradili, odnosno naša vlast nije uradila to od 2019. godine do danas, a to je uslov da bismo mi potpisali sporazum sa Eurojustom. Predsjednik Eurojusta je boravio ovdje kod nas u tužilaštvu Bosne i Hercegovine u oktobru mjesecu i zaista mi imamo odličnu saradnju, personalnu saradnju u tom smjeru, međutim ne možemo potpisati sporazum dok ne ispunimo taj uslov. Kada ispunimo taj uslov i kad budemo imali sporazum, mi ćemo imati svog tužioca u Hagu i onda ćemo brže dobijati međunarodnu pravnu pomoć. Nama međunarodna pravna pomoć treba u svim ovim predmetima koji se tiču organizovanog kriminala i korupcije i sada se većina međunarodne pravne pomoći odvija putem Eurojusta i to je puno brži način nego ovaj sada koji mi imamo. I mi imamo sad situaciju da nam treba po nekoliko mjeseci da bismo dobili međunarodnu pravnu pomoć i to je ono sve što razvlači proces. Tačno, što traži više vremena da se donesu odluke u pojedinim predmetima. Ovo je znači samo do nas. Tačno, sve je do nas. Rekao ste oko ove aplikacije, problemi su ta saradnja i ovo, hoće li biti, da kažem uslovno, ono što narod očekuje, krupnih predmeta? Mi već imamo krupne predmete. Pa govori iz te aplikacije, vraćamo se na ove krupne druge. Da, mi već, kažem, evo, do sada smo lišili slobode preko 100 lica, značajan broj njih je još uvijek u pritvoru. Mi smo, činjenica je da, na primjer, imamo novi zatvor koji je otvoren prije neke dvije i pol godine ovdje u Vojkovićima kod Sarajeva, koji je zatvor, takozvani državni zatvor, i mi smo u nekoliko navrata u potpunosti bili ispunili pritvorske kapacitete tog novog zatvora, tako da ministarstvo treba nam još novi zatvor, odnosno treba nam veći zatvor, naravno nam trebaju veći pritvorski kapacitet. Tako da ima rezultata i u tim akcijama gdje smo lišavali slobode, kažem, evo, preko 100 lica, ima značajnih lica, između ostalog, evo, lišili smo slobode jednog sudiju, jednog advokata, imamo savjetnika bivših ministara, imamo zaista veliki broj policijskih službenika, to sve pokazuje da se radi o licima koja su u vrhu kada se govori o obavljanju određenih funkcija u Bosni i Hercegovini. Vraćam se na ove krupne predmete koji nisu iz Kaja, ni iz ove afere. Javnost očekuje od vas, da kažem uslovno, hvatanje nekakvih velikih zvjerki prije svega iz politike. Koliko je to opterećenje vama kao tužiocima i koliko je teško neke stvari od tih velikih ljudi, da uslovno kažem velikih ljudi, sve to dokazati i izvesti pred lice pravde? Vi znate da očekuju to od vas, to je priča. Naravno. Prioritet svih prioriteta u Bosni i Hercegovini je naročito evo sada kada smo dobili kandidatski status za pristupanje Evropskoj uniji je borba protiv korupcije i organizovanog kriminala. I mi nikada nećemo ući u Evropsku uniju ako ne budemo efikasniji u toj oblasti, jer je pravosuđe jedna od najbitnijih poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine radi u tom smjeru, međutim, moramo
imati uvijek na umu nadležnost tužilaštva Bosne i Hercegovine. Kada govorimo, evo, na primjer, o ministarskim pozicijama, tužilaštvo Bosne i Hercegovine je nadležno za savjet ministara koji ima 10 ministara. Entitetska tužilaštva su nadležna za ostala ministarstva u Bosni i Hercegovini. Mi smo do sada optužili 4 ministra bezbjednosti u savjetu ministara Bosne i Hercegovine. Neki su oslobođeni, neki su osuđeni. Krajem, odnosno početkom decembra 2022. godine lišili smo slobode tadašnjeg ministra za ljudska prava, koji je isto tako osumnjičen za koruptivne aktivnosti. Dakle, imamo rezultata, samo jednostavno i ti rezultati nisu dovoljno prepoznati u javnosti. Međutim, mi govorimo o onom čime mi nismo zadovoljni, mi u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, a to je da nismo zadovoljni kaznenom politikom, naročito u ovim predmetima koji se odnose na, evo, visoku korupciju, na ljude koji obavljaju najviše funkcije u Bosni i Hercegovini. Smatramo da ta kaznena politika nije takva da bi obezbijedila generalnu prevenciju. Govorite o donošenju odluke ili kako je zakon to postavio? Ne, govorimo o donošenju odluka, odnosno izricanju kazni. Znači, zakoni su generalno dobri. I kaznena politika koja je predviđena krivičnim zakonom Bosni i Hercegovini je dobra. Međutim, kaznena politika koja je prisutna pred sudovima u Bosni i Hercegovini kada su u pitanju krivična djela koja se odnose na korupciju nije dobra. Mi imamo pozitivnih primjera. Imamo primjer pred sudom Bosne i Hercegovine, zaista pozitivan primjer gdje su, prošle godine smo imali prvostepenu presudu gdje su 2 pripadnika službe za strance osuđene na kazne zatvora od 10 i 14 godina. To su ozbiljne kazne zatvora i takva kaznena politika će sigurno dovesti do toga da će se korupcija smanjiti. Međutim, to su... Politika u preventivi, da kažem, kazna u preventivi. Svako ko dođe na određenu funkciju u Bosni i Hercegovini mora da bude svjestan ako počini određeno krivično djelo da će biti adekvatno, odnosno drakonski kažnjen. Mi imamo, kažem, evo sada imamo situaciju pred opštinskim sudom u Sarajevu, gdje se policijski službenici koji su tokom saobraćajnih kontrola uzimali mito u visini od 50-ak do 100 maraka, se osuđuju sada na kazne zatvora od godinu i pol do 3 godine zatvora. I to su adekvatne kazne. Tačno, to je preventiva. Međutim, isto tako smatramo da ako neki ministar ili direktor ili bilo koje lice koje vrši javnu funkciju i kome je povjeren značajan javni novac, ako počini određenu zloupotrebu, mora biti adekvatno kažnjen i puno oštrije nego policajac zbog zloupotreba prilikom saobraćajnih kontrola. Da li samo gospodin Kajganić i tužilaštvo mogu biti nosioci borbe protiv korupcije i kriminala? Ne možemo samo mi biti, zato što... A svi gledamo u vas, da znate to. To je taj problem u Bosni i Hercegovini, zato što se svi drugi kriju iza tužilaštva Bosne i Hercegovine. Međutim, mi možemo na vlastnim primjerima pokazati da se može. I to pokazujemo i u ovom primjeru u klaster i u ovim predmetima koji se odnose na ministre izvršne vlasti u Bosni i Hercegovini. Imali smo predmete koji se odnose na upravu za indirektno oporezivanje, gdje smo isto tako... Provodimo istrage protiv lica koja su zadužena za suzbijanje kriminaliteta, a bave se kriminalom. Međutim, mi ćemo isto tako u svom izvještaju o radu koji smo pripremili za 2022. godinu i koji smo poslali Visokom sudskom i tužilačkom savjetu, mi smo identifikovali rezultate svih, između ostalih, policijskih agencija u Bosni i Hercegovini i naveli smo i obrazložili smo probleme koje smo prepoznali u našem radu. Mi smo, na primjer, u 2022. godini, evo, jer svi pričamo o toj visokoj korupciji, mi smo podigli 3 optužnice za visoku korupciju, a nismo dobili ni jedan izvještaj za visoku korupciju od bilo koje policijske agencije u Bosni i Hercegovini ili bezbjednosne agencije u Bosni i Hercegovini. Znači, to su problemi. Mora se pitati i policijske agencije o njihovim rezultatima, kakvi su rezultati, i mora se pitati sudove zašto se ne izriču adekvatne kazne za ona lica za koja se utvrdi da se bave kriminalom. Imamo u našem medijskom prostoru, prije svega od političara, da političar sasvim krupan, visok, da kažem, izađe i kaže ovaj tamo ukrao je 1, 2, 3, 5, 12, nije biti, cifre su obično velike.
Da li je tužilaštvo obavezno tu reaguje i tu postoji samo jedan lopov? Ili onaj koji je ukrao ili ovaj koji je ga prozvao? Šta u toj situaciji? Govorim to zato što to sluđuje našu javnost. Podpitanje, da li je količina kriminala i korupcije koja se pominje u javnosti na ovakav način srazmjerna ovom s koje vi podatke imate? Nije. Činjenica jeste da u javnom prostoru imamo puno govora o korupciji i naročito otprilike u komunikaciji između određenih političkih aktera i taj govor se proširi kada je predizborna kampanja ili u godini kada su izbori, zaista svi pričaju o kriminalu. Tužilaštvo može da reaguje na svaku informaciju do koje dođe, pa između ostalog i tako u javnosti da provjeri da li se u konkretnom slučaju radi o kriminalu. Međutim, isto tako mogu da reaguju i policijske agencije koje su dužne da prikupe podatke i dokaze o određenim krivičnim djelima i da ih dostave tužilaštvima. Međutim, i mi imamo i zaprimamo dosta i anonimnih i prijava od političkih protivnika. Jeste obavezni reagovati na anonimnu prijavu? Jesmo obavezni reagovati. Mi ne želimo da bilo koju prijavu a priori odbacujemo bez obzira od koga je ona podnesena. Nas interesuje samo da li u informaciji koju dobijemo, da li kroz nju možemo dokazati da postoji krivično djelo. Da, ima li činjenica? Tačno, ili nema krivičnog djela. Činjenica jeste da nas, na primjer, zatrpavanje anonimnim prijavama ili prijavama koje se odnose na političke svađe, tako da ih nazovem, da zatrpava rad tužilaštva. Međutim, kažem, na svaku odreagujemo jer ne možemo da ignorišemo. Ali teško je, odnosno često se ono što se u javnosti govori o raširenosti korupcije ne potvrdi kroz dokaze koje prikupljamo u konkretnim predmetima. Pitah vas za ove krupne predmete, koji su vam sada najznačajniji, o čemu najviše tužilaštvo vodi računa ovog trenutka, ono što možete da kažete, koji su u javnosti već prisutni? Sada je zaista fokus tužilaštva na organizovanom kriminalu i korupciji, naročito na ovim predmetima koje smo pomenuli iz navedenih aplikacija, odnosno dešifrovanja kriptovanih aplikacija. Ono što je značajno je da smo mi već do sada podigli 3 optužnice u tim predmetima i te optužnice su potvrđene i to je najbitnije za nas i veoma mi je drago zato što smo uspjeli da rasvijetlimo u potpunosti krivično djelo koje se tiče na ubistvo policijskog načelnika policijske uprave Prijedor gospodina Radenka Bašića, gdje smo u tom predmetu dokazali, odnosno prikupili dokaze i za izvršioce, i za pomagače, ali i za naručioce navedenog ubistva. Da, kompleksan posao bio. Jeste, da. A koliko je to kompleksno, vidjet ćete ako povučete paralelu sa ubistvima za koja se sada sudi ili za koja se sudilo na ovim prostorima i u Bosni i Hercegovini i u regiji, veoma je teško i rijetki su slučajevi gdje se dođe do dokaza i gdje se optuže naručioci pojedinih ubistava i svjedoci smo da je to zaista rijetkost. Srećom, ovdje smo uspjeli i to nam je, iz tog razloga smo zadovoljni i očekujemo početak suđenja u navedenom predmetu. Nastavit ćemo rad na tim predmetima. Evo, sama činjenica da na tim predmetima sada radi 10 tužilaca pokazuje koliko je kompleksan taj posao i u tom dijelu mi imamo probleme koji su generisani nemogućnošću dogovora izvršne vlasti zbog činjenice da evo i nemamo uspostavljenu kontakt tačku u potpunosti sa Europolom. Znači, mi nemamo našeg oficira, to je određeno je da oficir, odnosno radnik Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske treba da bude smješten u Hagu. Opet je do nas. Tačno. Da bude smješten u sjedištu Europola i da brže dobijamo informacije. Naša vlast u Bosni i Hercegovini ne može da se dogovori oko svih aspekata te uspostavite kontakt tačke, tako da i ta saradnja nije u potpunosti zaživjela i to je ono što nas isto tako opterećuje u radu, ali bez obzira na to radimo i naravno nećemo odustati od bilo kog predmeta.
možda je politika, sigurno jeste, evo, nova struktura vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, hoće li nešto očepiti od ovih tački, bar ove dvije, što rekao Stavropol i ovaj naš sudija u Hagu, da bar nešto počnemo raditi, što je od nas? Da evo kažem, ja sam iz tog razloga i pozvao ministra pravde na sastanak, znači nakon 20 dana od kako je preuzeo funkciju, da pokažem značaj tih tema za nas, za tužilaštvo, odnosno generalno za Bosnu i Hercegovinu. Ja vjerujem da će taj neki novi impuls, vjerujem da će nam pomoći, da ćemo se pomjeriti sa mrtve tačke, jer to nisu nekakvi zakoni koji su toliko u javnosti, oko njih nije stvoren toliko problem kao što je, na primjer, ali je problem vama u radu. Nama predstavlja značajan problem. Vjerujem to, isto tako ja vjerujem da ćemo i u saradnji sa obavještajnom bezbednosnom agencijom Bosne i Hercegovine da će se ta saradnja unaprijediti u smjeru da će nam se dostavljati informacije na vrijeme koje se odnose na određena krivična djela. Da li ste imali dostavljati informacije iz obe? Imali jesmo, međutim uvijek može bolje i mi smo imali značajnu saradnju sa obavještajnom bezbednosnom agencijom vezanom za određene zloupotrebe u graničnoj policiji gdje su u konkursnoj proceduri lišili smo slobode i optužili smo između ostalog i načelnika prikrivenih operacija u graničnoj policiji za koruptivne aktivnosti kod konkursne procedure za zapošljavanje za zapošljavanje kadeta u graničnu policiju i to smo uradili zajedno sa obavještajnom bezbednosnom agencijom i sa SIP-om. Znači kad svi zajedno radimo i kada radimo na zdravim profesionalnim osnovama možemo postići rezultat. Da se odmorimo pa ćemo se vratiti ponovno u razgovor. Vraćamo se našem razgovoru. Gospodin Kajganiću, pitanje svakako koje ne možemo preskočiti je droga. Da li je zaista Bosna i Hercegovina tranzitno ili pravo tržište droge, jer svaki dan čujem 5 kila, 10 kilograma jedne, druge, treće droge, što je u neko vrijeme bilo nezamislivo. Sama zloupotreba koja se odnosi na promet opojnih droga, naročito kokaina, donosi zaista visok profit i to je motiv i građanima Bosne i Hercegovine i građanima svih zemalja regije da se bavi tom vrstom krivičnih dijela. Bosna i Hercegovina ima problem sa tom vrstom krivičnih dijela, međutim ne sigurno više ili manje nego što ga imaju i sve zemlje regije, između ostalog i čitava Evropa i svijet, jer znamo da tranzit kokaina ide iz Južne Amerike u Evropu, pa onda između ostalog određene količine dolazi u Bosnu i Hercegovinu. To jeste problem, međutim, evo kažem, zadovoljni smo rezultatima na suzbijanju te pojave i zadovoljni smo do sada prikupljenim dokazima u tim predmetima. Ono što je novost je da smo mi fokusirani na identifikaciju imovine koja je stečena prometom opojnih droga, na njeno zamrzavanje i na kraju krajeva predlagat ćemo sudu njeno trajno oduzimanje. Jer samo uz trajno oduzimanje nelegalno stečene imovine adekvatni su rezultati borbe protiv takvih pojave. Da li nam je potreban još ovaj zakon o ilegalno stečenoj imovini ili postojeći zakoni mogu da to regulišu? O tom se priča, nemamo zakon, imamo zakona, predlažu političke partije i da li postojeći zakoni mogu da sankcionišu tu nelegalno ili na krivičan način stečenu imovinu? I postojeći zakoni stvaraju okvir za oduzimanje nelegalno stečene imovine. Na kraju krajeva i zakon jednostavno određuje da niko ne može zadržati ono što je protivzakonito stečeno. Međutim, ono što mi imamo problem u Bosni i Hercegovini, to je nedovoljna praksa u toj oblasti i to je ono što je prepoznato prilikom peer review misije međunarodnih eksperata koji su boravili u Bosni i Hercegovini u maju 2022. godine i oni su identifikovali to kao jedan od značajnih problema, odnosno potrebu da treba da se unaprijedi postupanje svih nas u Bosni i Hercegovini u tom smjeru. Iz tog razloga ja sam i u svom programu rada, kada sam konkurisao za glavnog tužioca, predložio da u tužilaštvu Bosni i Hercegovine bude imenovan međunarodni savjetnik sa značajnim iskustvom za krivična djela korupcije koji bi donio u Bosni i Hercegovini takvu praksu. Isto tako ja sam pokrenuo proceduru
potpisivanja sporazuma o saradnji sa Kancelarijom Evropskog javnog tužioca, sa gospođom Koveši, koja je poznata rumunska tužiteljica, koja je sada na čelu Kancelarije Evropskog javnog tužioca. Pokušavamo kroz te sporazume da dovedemo tu najbolju evropsku praksu u Bosnu i Hercegovini, da pokažemo i policijskim agencijama i tužilaštima i u sudovima u Bosni i Hercegovini neophodnost oduzimanja nelegalno stečene imovine i procesuiranja krivičnih dijela, između ostalog koji se tiču međunarodnog elementa. Između ostalog, Kancelarija Evropskog javnog tužioca i gospođa Koveši, njihova nadležnost je za zaštitu evropskih fondova. Mi znamo i sada kad smo dobili kandidatski status u Bosni i Hercegovini, da Bosna i Hercegovina i koristi određene evropske fondove i koristit će ih vjerovatno i u budućnosti. Iz tog razloga želim da pokažem javnosti da moramo svi biti profesionalniji i objektivniji kod prikupljanja dokaza, da jer ćemo biti vjerojatno i u situaciji kao što na primjer u Republici Hrvatskoj, gdje je prošle godine Kancelarija Europskog tužioca lišila slobode dva bivša ministra zbog zloupotreba evropskih fondova koji su dodijeljeni Republici Hrvatskoj. Vjerujem da će tako biti i u Bosni i Hercegovini i mi želimo zajedno da radimo sa Evropskom kancelarijom. To je stepen odgovornosti i obaveznosti vaš veći. Naravno, ali mi želimo da budemo efikasniji, mi želimo da pokažemo sudovima i na kraju krava i nosiocima izvršne i zakonodavne vlasti da se ne može lagodno odnositi prema određenoj imovini samo zato što je ona donirana Bosni i Hercegovini. Pitanje sudovanja ili procesuiranja predmeta koji se tiču izborne aktivnosti, CIK-a, PIK-a, tih raznih aktivnosti koje su vezane za izbore, kad trebate reagovati za dva dana, tri dana. Kakva je tu praksa tužilaštva? Ove godine imali smo, u stvari prošle godine imali smo dosta tih međusobnih optužbi, međusobnih tužakanja. Koliko to dođe do tužilaštva i šta je vaša tu obaveza? Naša obaveza, odnosno naša nadležnost je jasno uspostavljena krivičnim zakonom Bosne i Hercegovine, koji kaže da smo mi nadležni za zloupotrebe u izbornom procesu za institucije Bosne i Hercegovine. Dakle, za članove predsjedništva i članove parlamentarne skupštine. I tu prestaje nadležnost tužilaštva Bosne i Hercegovine. Znači, izbor odbornika u Tesliću nema veze s vama? Tačno, apsolutno. To su lokalni izbori i za njih je nadležno okružno javno tužilaštvo u Doboju. Za sve institucije vlasti Federacije Bosne i Hercegovine nadležna su kantonalna tužilaštva u Federaciji Bosne i Hercegovine, za institucije vlasti Republike Srpske, između ostalog i za predsjednika Republike Srpske, za poslanike u Narodnoj skupštini nadležna su okružna javna tužilaštva u Republici Srpskoj. Mi smo se dodatno angažovali pred ove opšte izbore 2022. godine u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, pa smo zajedno i nas četvorica glavnih tužilaca na koordinacionom tijelu se saglasili da ćemo i dežurati za dane izbora, da ćemo rasporediti tužioce za dane izbora i ja sam između ostalog i rasporedio tužioce tužilaštva Bosne i Hercegovine po regionalnim centrima SIPE u Bosni i Hercegovini i radili smo u smjeru da smo fokusirani na prikupljanje dokaza, a nakon toga da ćemo predmete prosljeđivati nadležnim tužilaštvima. Najbitnije je da dokaze na vrijeme obezbijedimo kako bi smo mogli dokazati navedena krivična. Tačno. Ono što smo mi uradili, između ostalog imali smo i lišenja slobode određenog biračkog odbora u Novom Gradu i ono što mi radimo i na što smo fokusirani da što prije donesemo odluke o navedenim predmetima, iako postoji osnovana sumnja da neko počinio krivično djelo, da podižemo optužnice. I mi smo prvu optužnicu podigli, mislim, 28. decembra 2022. godine. Znači, manje od tri mjeseca od održavanja opštih izbora, ta optužnica je potvrđena protiv članova određenog biračkog odbora i počinje uskoro glavni pretres. Ako ne budemo reagovali na vrijeme, lica koja vrše zloupotrebe na opštim izborima, vršće zloupotrebe i na lokalnim izborima. Želim da naglasim da apsolutno tužilaštvo Bosne i Hercegovine nije nadležno ni na kakav način za lokalne izbore. Ono što je otežavajuća okolnost, činjenica da mi imamo preko 6.000 mjesta za glasanje i nemoguće je da tužilaštvo Bosne i Hercegovine ili bilo koje tužilaštvo pokrije sva biračka mjesta. Mi smo kroz naš rad identifikovali one najneuralgičnije tačke u izbornom procesu i svi se slažemo da je period od zatvaranja biračkih mjesta i period brojanja
da je to naj neuralgičniji dio izbornog procesa i da je na to treba da se fokusira Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine i sve druge institucije u Bosni i Hercegovini kako bi spriječili ili smanjili mogućnost zloupotreba. Pozitivne su bile odluke, na primjer, između ostalog postavljanja kutije za glasačke listiće na način kako je sada postavljeno po ovim, na ovim posljednjim izborima, što bi spriječilo takozvani bugarski voz. I da, tako, okrenuti tako prema, slične, prema komisiji. Tačno. Tako slične odluke će unaprijediti unaprijediti legalnost izbornog procesa. Mi ćemo raditi sve što je do nas, tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Međutim, ne možemo sigurno sa četiri tužioca spriječiti sve izborne zloupotrebe u čitavoj Bosni i Hercegovini. To znači izborni zakon bi bilo dobro da se malo popravi. Nekad da se mijenja. Smatram da su, da je Centralna izborna komisija, Organizacija za evropsku bezbednost i saradnju i druge institucije koje bave se izbornim procesom, da su zaista stručnije u tom dijelu i vjerujem da, da mogu dati sugestije koje bi pomogle da izborni proces bude bez tolikog broja zloupotreba. Veliki posao je također suđenje za ratne zločine kod vas. Taj proces, ja sam očekivao 30 godina poslije rata da će to stati jedan put. To se nestaje, što kaže. Šta je tu problem ili šta je tu pozitivno? Krivična djela ratnog zločina ne zastarijevaju. Tako dobro. Da dok god je živ bilo koji osumnjičeni za bilo koje krivično djelo, on će biti u biće u mogućnosti. Pitam, čekalo se toliko vremena, za to je samo pitanje. Ja smatram, naravno, moglo se više. Međutim, evo i radilo se. Ja sam zadovoljan sam rezultatima za 2022. godinu jer je odrađen odnosno donesene su odluke u većem broju složenih predmeta koji su do sada ostali. Ono sve što nam je sada ostalo, u dosta predmeta postoje objektivne poteškoće koje sprečavaju procesuiranje pojedinih predmeta. Svjedoka nema više. Svjedoci i osumnjičeni, da, biološki nestaju. Sjećanje blijedi. Predmeti ratnih zločina su ključno dokazno sredstvo u tim predmetima su izjave svjedoka. Svjedoci posle 30 godina zaista teško mogu da reprodukuju ono što su tada vidjeli ili doživjeli da bi sud bio u potpunosti uvjeren da je neko bez ikakve sumnje počinio određeno krivično djelo. Šta je s ovim predmetima ili predmetima ili kako vi tretirate i kako možete sudujete optužujete ratno-huškačku, šovinističku ili neku ili druge vidove nam remete ovu situaciju u Bosni i Hercegovini? Mi imamo u krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine samo jedno krivično djelo koje se odnosi na govor mržnje, a to je izazivanje rasne, vjerske ili etničke mržnje i mi ta krivična djela procesuiramo. Imali smo optužnica, u nekim predmetima su donesene oslobađajuće, u nekim osuđujuće presude. Međutim, gro tih krivičnih djela je u krivičnim zakonima u Republici Srpskoj Federaciji Bosne i Hercegovine i u Brčko distriktu i gro tih, tako da kažem, značajnijih govora koji mogu da izazovu mržnju je u nadležnosti entitetskih tužilaštava. Ono što je kod nas, u našoj nadležnosti mi radimo na tim predmetima i nas u našem radu prvenstveno usmjerava praksa suda Bosne i Hercegovine. I kažem, evo, u nekim predmetima gdje smo imali oslobađajuće presude, to nam pokazuje kakav je stav suda u navedenim aktivnostima, jer teško je dokazati navedena krivična djela, mi više nemamo verbalni delikt koji smo imali u periodu dok je postojala Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija, tako da je teško u svim tim predmetima utvrditi granicu između slobode govora i govora mržnje. Sloboda govora je ustavom zagarantovano pravo svakog građana Bosne i Hercegovine. Da, to je tanka nit koju treba. I tu tanku nit zaista treba teško je dokazati i u svakom predmetu konkretnom ona se dokazuje i sud zaključuju u svakom konkretnom predmetu na osnovu dokaza da li je počinjeno krivično djelo ili se ipak radi o ustavom zagarantovanoj slobodi govora. Gospodine Kajganić, ostavljamo 30 pitanja
za onaj drugi dio vašeg mandata na mjestu javnog tužioca, znači da dok još malo, da onu drugu polovinu da odradite kako treba, a za sami kraj poruka našim gledalcima. Mislim da ne trebamo biti pesimistični, treba da budemo optimistični i treba da vjerujemo institucijama. Ako ne budemo prijavljivali krivična djela, znači sigurno neće biti procesuirana. Evo sad kad pričamo o predmetima diploma, ja želim, evo i sada evo, mogu da javnost upoznam da smo na dan kada smo lišili slobode navedene i osumnjičene da smo dobili nekoliko prijava protiv lica koja imaju kupljene diplome i te prijave će biti procesuirane. Znači proces se nastavlja. Proces se nastavlja i javnost može da bude ubeđena da mi sigurno nećemo stati u tom procesu. Hvala lijepo. Želim vam svu sreću i zaista da kažem za neku godinu pričamo o tome da imamo manje kriminala, da tužilaštvo je odradilo svoj dio posla, prije svega u nekoj preventivi, i da imamo što manje i korupcije i kriminala i svih ostalih stvari koje vas opterećuju. Želim vam svu sreću i hvala vam lijepo. Hvala vam. Poštovani gledaoci, laku noć i prijatno. Vidimo se u četvrtak. Laku noć.